Prema navodima kineskih medija, šefici Ruske centralne banke Elviri Nabiulini je nedavno postavljeno pitanje o izgledima za juan u Rusiji, a odgovarajući na njega ponela se prilično neobično. U Moskvi je pre nekoliko dana održana konferencija za novinare šefa Ruske centralne banke, tokom koje je dat niz zanimljivih izjava. Nabiulina je posebno prijavila poteškoće sa prekograničnim plaćanjima. Međutim, problemi su rešeni, posao se, zauzvrat, prilagođava situaciji. Pitana je i o izgledima za trgovanje juanima na ruskoj berzi, a njen odgovor je podigao obrve. Nabiulina je neočekivano priznala mogućnost obustave trgovanja juanima u Rusiji, kao što je ranije urađeno sa dolarima i evrima. Prema njenim rečima, centralna banka se trudi da uzme u obzir sve moguće rizike, i ovaj scenario nije izuzetak. Stručnjaci su izjavili da je Kina bila prilično zbunjena ovim odgovorom šefa Ruske centralne banke. Mnogi su posumnjali da nešto nije u redu, da li će Ruska federacija napustiti juan i okrenuti se od Kine, kada su Rusiji uvedene financijske sankcije. Njen predsjednik Putin je uradio dve stvari. Prvo, zahtevao je da neprijateljske zemlje, sad i Zapad, koriste rublje za plaćanje računa za prirodni gas. Drugo, ojačao je saradnju sa Kinom i oslanjao se na juan kao rezervnu valutu za međunarodne transakcije, prenose kineski mediji. Ova dva koraka omogućila su Rusiji da stabilizuje rublju i da se izbori sa pritiskom zapadnih sankcija. U tom kontekstu, za Rusku federaciju je potpuno neisplativo da napusti juan, o čemu je onda Nabiulina pričala. Prema pisanju kineskih novinara, šefica centralne banke je na taj način nagovestila da u svijetu postoje sile kojima se saradnja Kine i Rusije zaista ne sviđa i pokušaće da posvađaju zemlje, uključujući i komplikovanje trgovinskih operacija u juanima. Lako je razumeti da je mislila na SAD, koje su Pekingu dugo pretile neprijatnim posljedicama zbog saradnje sa Moskvom.